Program će početi u 17 časova sa pozdravnim govorom ako bude predsjednik tu, ako ne neko iz opštine koga predsjednik zaduži. Zatim ćemo pozvati sve građane da se uključe u ekološkim aktivnostima ekološkog pokreta. Zatim ćemo o zaštiti životne sredine moliti načelnika Nikolu Milaša da nam objasni na koji način se čuva životna sredina u našoj opštini. I imamo predlog realizacije projekta turističke ekoetno san opštine Stara Pazova, gde ćemo objasniti koja je veza između ekologije i seoskog turizma. U 18 časova ćemo imati kulturno-umetnički program gde je osnova gradski hor. To će biti jako jedna lepa zabava na otvorenom, gde će biti jedne popularne i lake pesme koji mogu i prisutni da pevaju zajedno sa gradskim horom. Program će biti nastavljen u pozorišnoj sali, gde će biti predstavljeni proizvodi od aronije i njeno dejstvo protiv alergenih biljaka. Predsjednica pokreta Ekosan poziva sve sugrađane da prisustvuju ovoj interesantnoj akciji.